Uskrsni ponedjeljak. Uskrsni ponedjeljak kršćanski je blagdan koji se slavi dan nakon Uskrsa. Prisjećamo se uskrslog Isusa na putu prema gradu Emausu s dvojicom učenika. Emaus je antički grad, udaljen oko 11 km sjeverno od Jeruzalema. Isusovi učenici teško su podnijeli Kristovu muku i smrt. Jedan od te dvojice učenika koji su na putu za Emaus susreli Isusa zvao se Kleofa, a drugom ime nije poznato. Dok su njih dvojica razgovarali, pridružio im se Isus, ali ga isprva nisu prepoznali. Isus ih je upitao o čemu razgovaraju i zašto su žalosni. Znao je što ih muči, no ovim pitanjem pozvao ih je da se izjadaju. Učenici su mu ispričali kako je prorok imenom Isus poučavao narod i kako su imali velika očekivanja od njega, ali je osuđen na smrt, razapet je i umro. Zbunilo ih je što su neke žene našle prazan grob, a anđeli su im rekli da je učitelj živ. Isus im je detaljno opisao sve što su proroci navijestili da će se dogoditi s njim. Učenici su rado pamtili pozitivna proroštva, a izbjegavali su proroštva o Isusovoj muci i smrti. Smetalo im je što je Isus umro na križu. Dok su pričali, Isus i dva učenika stigli su do Emausa. Zajedno su sjeli za stol, a Isus je uzeo kruh, izrekao blagoslov, razlomio kruh i pružio im, a onda im je nestao pred očima. Učenici su tad shvatili da je to bio Isus. Jedan drugome tad su rekli: nije li gorjelo srce u nama dok nam je putem govorio, dok nam je otkrivao pisma? Odmah su se vratili u Jeruzalem i potražili apostole koji su znali da je Isus uskrsnuo jer se ukazao pobožnim ženama i svetom Petru. Kleofa i drugi učenik ispričali su apostolima kako im se Isus pridružio na putu u Emaus, kako im je tumačio sveto pismo, kako su prepoznali uskrslog u lomljenju kruha. Na putu svog života svi smo mi učenici koji tražimo Gospodina. On je uvijek uz nas, ali se nama teško otvaraju oči. Potrebno je samo otvoriti svoje srce i pronaći Isusa u svakom trenutku i ljepoti stvorenog života.